Ja mislim da je Kleo najbolji stranac u istoriji Partizana. I zaista ima neke argumente koji, koji jednostavno to pokazuju. On je, ako se sjećaš sam nas, Malta, nego Ligu šampiona svojim golovima, u grupnoj fazi davao golove, davao golove na derbijima, donosio nam titule. Međutim, ono što je mi najfascinantnije kod njega je kakav je to momak kvan terena bio. Toliko je bio dobar, miran, poštovuje sve, uvek sa osmehom. Tako da, kad se sve sabere, sve što je on donio Partizanu, Mislim da je najbolji stranac